U trci za srpskog člana predsjedništa BiH na osnovu obrađenih 91,65 biračkih mjesta, kandidat SNSD-a Milorade Dodik dobio je 53,78 glasova, dok je kandidat Saveza za pobjedu Mladen Ivanić osvojio 43,4 glasova. Na izborima za bošnjačkog člana predsjedništva BiH na osnovu obrađenih 87,24 od 100 biračkih mjesta, prvi je kandidat SDA Šefik Džaferović sa 37,7 od 100 glasova, a drugi je kandidat SDP-a BiH Denis Bećirović sa 33,56 od 100 glasova. Kada je riječ o hrvatskom članu predsjedništva BiH, vodi Željko Komšić, kandidata Demokratske fronte sa 52,43 glasova, a drugi je kandidat HDZ BiH Dragan Čović sa 36,9 glasova. Prema nepotpunim podacima Centralne izborne komisije BiH i kandidat SNSD-a za predsjednika Republike Srpske Željka Cvijanović u prednosti je u odnosu na Vukutu Govedaricu kandidata Saveza za pobjedu. Na osnovu obrađenih 89,20% biračkih mjesta Cvijanović je osvojila 47,50% glasova, a Govedarica 42,74% glasova birača. Na izborima za predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH nakon obrađenih 87,59 od biračkih mjesta u Republici Srpskoj vodi SNSD sa osvojenih 39,27 od Slijedi SDS lista sa 25,11 od 100 glasova, dok je treći PDP sa dobijenih 12,81 odsto glasova. DNS je četvrti, a peta socijalistička partija. Rezultati za Narodnu skupštinu govore da je na osnovu obrađenih 85,80% biračkih mjesta SNSD dobio 32,30% glasova, SDS 18,63%, DNS 14,92%, PDP 10,9% i Socialistička partija 8,3% glasova birača. Gledano po izbornim jedinicama stanje je ovakvo. U izbornoj jedinici 1, koju čine Krupa na Uni, Novi Grad, Kozarska Dubica, Prijedor, Oštra Luka i Kostajnica, najviše glasova dobio je DNS, drugi je SNSD, treća SDS, četvrta PDP i na petom mjestu zajedno za BiH. U izbornoj jedinici 2, koja se sastoji od opština Gradiška, Laktaš i Srbac i Prnjavor, prvi je SNSD, druga SDS, treća PDP, četvrti DNS i na petom mjestu NDP. U izbornoj jedinici 3, koju čine Banja Luka i opštine, Petrovaca, Čelinac, Istočni drvar, Ripnik, Mrkonjić grad, Jezero, Kneževo, Kotor, Varoša, Šipovo i Kupres, najviše glasova dobio je SNSD, druga je PDP, treći DNS, četvrta SDS i na petom mjestu socijalistička partija. U izbornoj jedinici 4, koju čine Derventa, Brod, Vukosavlje i Modrića, najviše glasova dobio je SNSD, druga je SDS, treća socijalistička partija, četvrta je PDP i na petom mjestu DNS. U izbornoj jedinici 5, koju čine Doboj, Petrovo i Teslić, najviše glasova dobla je SDS. Na drugom mjestu je SNSD, treća je socijalistička partija, četvrti je DNS i na petom mjestu zajedno za BiH. U izbornoj jedinici 6, u čijem sastavu su Šamac, Donji Žabar, Pelagićevo, Bijeljina, Lopare, Ugljevik, te birači iz Brčkog distrikta koji su registrovani za glasanje u Republici Srpskoj, najviše glasova dobio je SNSD, druga je SDS, treći je DNS, četvrta PDP i na petom mjestu Socialistička partija. U izbornoj jedinici 7, koju čine lokalne zajednice, Osmaci, Zvornik, Šeković Vlasanica, Bratunac, Srebrenica i Milići, najviše glasova dobio je SNSD. Drugi je DNS, treća SDS, na četvrtom mjestu je zajedno za BIH i na petom mjestu Socialistička partija. U izbornoj jedinici je osam, koju čine Sokolac, Han, Pijesak, Istočna Iliđa, Istočni Stari Grad, Istočno Novo Sarajevo, Trnovo, Pale i Rogatica. Na prvom mjestu je SNSD, druga je SDS, treći DNS, četvrta PDP i na petom mjestu Socialistička partija i u izbornoj jedinici 9 koju čine Višegrad, Istočni Mostar, Nevesinje, Kalinovik, Gacko, Foča, Novogoražde, Čajniče, Rudo, Berković, Ljubinje, Bileća i Trebinje, najviše glasova dobio je SNSD, druga je SDS, treći DNS, četvrta socijalistička partija i na petom mjestu PDP. Na izborima za predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH u Federaciji BiH obrađeno je 71,9 odsto biračkih mjesta i u vodstvu je SDA sa 25,76 odsto, a koalicija stranaka okupljena oko HDZ BiH druga je sa 16,71 odsto glasova.